الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka salavat i salam na Allahu, poslanika i vjerovjesnika, našeg miljenika i predvodnika Muhammeda, njegovu porodicu, njegove čestite ashabe i na sve one koji ih slijede u dobru, u dobročinstvu sve do sudnjega dana. Nastavljamo sa govorom na temu sire, životopisa posljednjeg Allahovog poslanika i vjerovjesnika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, nakon što smo na tri predavanja govorili o iskušenjima koja su podnijeli njegovi ashabi radijallahu anhum ajma'in, spomenuli smo iskušenja koja su imali, doživjeli Bilal ibn Rabah, Amar ibn Jasir, Habab ibn Eret, Mus'ab ibn Umeir, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Mez'un i još neki od ashaba radijallahu anhum ajma'in. A tema ovog predavanja će inša Allahu ta'ala biti iskušenja koje je podnio, doživio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam od svoga naroda. Kako najčešće ta tema i nosi naslov u knjigama sire, ma lekija Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qaumih, ono što je doživio ili susreo Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam od svoga naroda. Prva predaja koju ću spomenuti jeste predaja koju bilježi imam Ibn Ishaq, odnosno Ibn Hisham u svojoj siri. Inače, ta predaja je samo dio poduže predaje koja počinje dolaskom predstavnika Kurejša direktno njemu. Ja je neću spomenuti jer je preduga, iako bih je spomenuo, a ne samo da bi potrajalo, nego tema predavanja onda ne bi bila ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podnio, fizički, psihički od njih, već bi tema trebalo onda biti raspravljanje njihovo, diskusija njihova. Znači, ovo što je doživio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u raspravi sa njima, u raspravi koja je ovdje spomenuta prije ovog momenta o kome ću ja govoriti, jeste u stvari osnova ajeta gdje Allah spominje kako su oni govorili, nećemo ti vjerovati sve dok ne budeš imao nakiti vodu da provre svuda oko tebe, da vode rijeke počnu šikljati, a i to da učiniš opet ne bismo vjerovali sve dok se na nebo ne popneš, a i da siđeš od ozgore ne bismo vjerovali da si bio gore dok nam knjigu ne doneseš i tako dalje. Znači, to je sadržaj, ova predaja govori o tome. Da su oni tako zanovjetali, da su došli pred njega i da se raspravljaju. I poglavlje se zove u prijevodu vođe Kurejša pregovaraju sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Pregovaraju sa njim. Predaju prenosi Abdullah ibn Abbas da su Utbe i Šejbe, sinovi Rebija, dakle Utbe ibn Rebija i Šejbe ibn Rebija, dva brata, potom Ebu Sufjan ibn Harb, En-Nadr ibn Harith, kao četvrti, Ebu Bahtari ibn Hisham, peti, El-Aswad ibn Al-Mutallib, potom Zem'a ibn Al-Aswad i onda Ebu Džehl, Al-Walid ibn Mughire, Abdullah ibn Abu Umeyye, Umeyye ibn Khalef, Al-As ibn Wa'il i još dvojica Nubejh i Munabbih sinovi Al-Hajjaja. Da su svi oni se skupili i da su došli kod poslanika sa selem, mogu reći u par rečenica samo eto da uvedemo, da ne zanegiramo tu predaju čitavu, jer ovo su spomenuti detaljno, samo njen dio. Znači, poslali su mu poruku u značenju vođe tvog naroda, o Muhammede, skupili su se da bi razgovarali s tobom. Pa on došao, poslanik sa selem došao, misleći da oni su počeli da vide nešto značajno u toj stvari, odnosno pozivanju njih ka Allahu, ponadao se njihovoj uputi, jer zaista je, u predaji stoji da je zaista bio naklonjen njihovoj uputi, žalilo ga je, bolelo ga je da vidi njih u tolikoj oholosti i odbacivanju istine. Kad je sjeo s njima, rekli su mu, o Muhammede, poslali smo po tebe, odnosno zvali smo te da bi popričali sa tobom, zaista tako nam Allaha, kažu. Iako ovo nije, kažem, tema, pogledajte, samo kažu, ovo ono što stalno podlačimo, ovo je islam, ovo je poziv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovo ono što zaobilaze ljudi koji ćute na kufur oko sebe, gutaju ga ili ga sami sprovode ili ga pomažu. Kažu mu, ja Muhammed, ina kad ba'athna ilejke li nukellimek, o Muhammede, poslali smo po tebe da bi pričali s tobom, wa ina wallahi ma na'lemu rađule min al-arabi adhale ala qavmihi mislema adhale ala qavmik. Mi tako nam Allaha ne znamo za čovjeka od Arapa koji je donio svome narodu nešto poput onoga što si ti, odnosno s čime si ti došao svom narodu. Znači, kakvu si nam baksus, kakvu si nam zlo donio, niko takvo zlo nije donio. Šta? Lakad šetentel aba, ti si izvrijeđao naše pretke. Wa ibte din, i ponizio ili uvrijedio našu vjeru. Wa šetentel alihe, i uvrijedio naša božanstva. Wa sefehtel ahlam, i nazvao ludim, nazvao glupim, zabludjelim naše snove, našu tradiciju, naše vjerovanje. Wa faraktel džema'a, pocijepao si naš zajedništvo, naš džemat. Fema beqije emrun qabih, illa kad dži'tehu fima bejnena ve bejnek. I nema ružne stvari koja nije od tebe došla nama.
nema nijedne loše stvari, a da je ostala, a da s njom nisi ti došao. Uglavnom, oni mu nude na početku, nude mu sve ljepote i usluge i privilegije i šta sve ne, samo ne bili prihvatio, ne bili prihvatio da popusti. Možda će ovo biti tema da spojimo možda samo ovu ponudu njihovu, ne ovu dugu predaju, već samo njen dio gdje mu oni nude i šta mu sve nude, zašto on neće naravno ni da čuje, može biti to da se spoji inšallahu ta'ala u nekom sljedećem predavanju sa ponudom Utbe ibn Rabi'a koju mu je on donio. Koju mu je on u ime Kurejša ostalih donio Utbe ibn Rabi'a, a poslanik sa sreme mu je za uzvrat podučio ga, odnosno proučio mu suru Fussilet do jednog njenog momenta, do sežde tilaveta ili kako već stoji u predajama. To je bio odgovor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedini njemu. Znači odbio je sve što mu on nudi od ljepota i od rahatluka i od žena koje bi oženio i od vlasti nad njima i od ugleda i svega sličnoga. Dobro, moj cilj je znači nakon što on odbio to u predaji, nakon što je odbio ovdje kad smo svi došli, o čemu govorim, kad je došao svima njima okupljenima, kad su ga zvali, kad smo ponudili sve i svašta, nakon smo objasnili kakve muke po njima, oni su to shvatili kao iskušenjem i zlom i svim lošim što je on donio, ipak smo ponudili sve što su mogli, on ništa od toga naravno nije prihvatio, onda su oni počeli da zanovijetaju i da filozofiraju i da ožive nam naše pretke kad dođe Kosa ibn Kilab, šta nisu tražili da bi dokazao on svoje poslanstvo. On ih je znači prezrao, on je rekao da nije on postat sa tim, da on čudesa tu čini pred njima, da bude mađioničar, da ima psihore oči i slične stvari, već jednostavno, ja sam samo poslanik, okrenuo se, otišao, u tom dijelu predaje stoji da je otišao u stanju tuge i žalosti, jer je izgubio nadu, doslovce izgubio nadu da će njegov narod povjerovati u Allaha uzvišenog, nadu koju je na moment imao, koja mu se javila kada su ga pozvali da pričaju sa njim. Znači ovaj dio predaje bitan do kraja, gdje kaže, znači, pregovarali su sa njim, da ponovim, zvali su ga da dođe, on je došao među njih, oni su mu iznijeli navodno zlo koje im je on donio, nudili mu sve i svašta samo da prestane, on je to odbio, onda su zanovijetali, pokaži nam ovo, učini, onda se desi ono, donesi nam, odi na nebo, vrat se s neba, gdje su ti narukvice od zlata, zašto nema meleka sa tobom, zašto nam mrtve ne oživiš, zašto Allah i meleci s tobom ne dođu, zašto nemaš baštu koja s tobom ide ili rijeku koja za tobom ide, da svuda rijeke poteku kroz pustinju i tako dalje. Uglavnom on je ustao i otišao. Nastavak predaje stoji, kažem Ibnu Ishak, odnosno Ibnu Hišam, na 375. stranici prvog toma od dva ili ti dva toma u prvoj knjizi, a dva toma u drugoj, kako već stoji. فَلَمَّا قَامَ عَنْهُمْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَمَ قَالَ أَبُوْ جَهْلُ. A kada je ustao od njih, kada je ustao i otišao od njih, poslanik s.a.v. rekao je Abu Džahl, ja ma'ašara Kurejš, o skupina Kurejša, inne Muhammeden, dakle ono sve što su mu rekli njemu, on sad ponavlja njima. Sve što su oni zajedno njemu rekli, kakvo zlo po njima, zlo im je sve donio, sad Abu Džahl, da bi njih podstakao da razmišljaju i dalje. Kao što on razmišlja, on im ponavlja sve to i kaže, ja ma'ašara Kurejš, o skupina Kurejša, inne Muhammeden kad eba illa ma taravne min ajbi dinina, wa šetmi abaina, wa tesvihi ahlamina, wa šetmi alihetina. Kaže, o vođe Kurejša, vidjeli ste kako je Muhammed odbio, odbio je sve osim vređanja naših predaka, ponižavanja naše vjere i unižavanja naših božanstava i ismijavanja naših umova, naših razuma. I kaže, wa inni u ahidu Allah le eđlisenne lehu gaden bi hađarin ma utiku hamle. A ja ću tako mi Allaha, ja ću ga sačekati sutra sa kamenom teškim da se ponese, toliko velikim teškim da se može ponijet, fa idha seđede fi salatihi fadahtu bihi re'se. Pa kada bude otišao na seđdu u svome namazu, da mu razbijem glavu, da mu razbijem glavu njime, tim kamenom, fa eslimuni inde dhalike evimne'uni, fal jasne a ba'de dhalike benu abdi menaf ma bedalehum. I kaže, ja ću to učiniti, a vi predajte me, pri tome predajte me, ostavite me na cjedilu, ostavite me, predajte me, ili me štitite, a benu abdi menaf onda neka rade sa mnom šta god hoće. Znači, htjeli vi da me zaštititi i podržite u tome, ili me predali, digli ruke od mene, ja ću to uraditi, on je uradio to nama, ja ću ga tako mi Allaha sutra sačekati ogromnim kamenom, teškim da se podigne, da se ponese, i kada ode na seždu, razbiti mu glavu njime. Kalu vallahi, ma nuslimu keriše in ebeda, femdim limaturid. Rekli su, normalno, jel, ko sve zla družina, koja podržava jedno drugoga, u zlu, rekli su, tako nam Allaha, nećemo te predati nikome nikada, nećemo te prepustiti i ostaviti, femdi lima turid, pa idi sa tim, odnosno, učini sve što želiš, kako misliš. Falema asbeha Ebu Džehlin, pa kada je osvanuo, odnosno sljedećeg dana ujutru Ebu Džehl, ehade hađaren kema wasaf, uzo je kamen kako je opisao, thumme dželese li Rasulillahi s.a.v. jen tadiru.
a potom je sjeo da čeka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wa ghada Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kama yaghdu wa kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi Mekke wa qiblatuhu ila Sham fa kana idha salla sala bayna ruknayn ar-rukn al-yamani wal-aswad ili bayna ruknil al-yamani wal-hajar al-aswadi wa ja'ala al-ka'bata baynahu wa bayna Sham. Znači kaže pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kao što je obično, a inače kad je bio u Mekki poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao sa kiblom prema Šamu. Znači da mu je kibla prema Šamu. Pazi, mislim, znamo li tako, kibla je prema Šamu, tada su muslimani, ali tako klanjali pored Kabe, ali kibla im je bila Bejtul Makdis, razumijete? Znači oni su klanjali prema Kabi, ali im je kibla bila prema Bejtul Makdisu, zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ispred sebe, kibla mu je prema Šamu bila, ali kaže kada god su, znači ponovit ću, wa kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi Mekkete wa kibletuhu ila Šam. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je bio u Mekki, kibla mu je bila ka Šamu, odnosno Bejtul Makdisu. فكان اذا صلى صلى بين ركنين بين الركن اليماني والحجر الاسود وجعل الكعبه بينه وبين الشام. Znači on je klanjao, Allah najbolje zna, vjerovatno iz velikog poštovanja prema Kabi, Allahovoj kući, iako je klanjao prema kibli kako mu je tada naređeno, kibli Bejtul Makdisu, Jerusalemu, koja bi bila ispred njega, ali je on činio da Kaba bude ispred njega u tom istom pravcu, razumijete? On klanja prema Kabi, ali baš s te strane, da mu je iza leđa Jemen i je li tako, dno Arabijskog poluotoka, a prsa su mu, lice mu je okrenuto prema Kabi iza koje je u daljini Šam i Bejtul Makdis u njemu. Nada se me razumijete. Znači, između jemenskog rukna, ugla Kabe i Hadžerul Esveda, taj zid koji u stvari, kad gledaš prema tom zidu, ti si u stvari okrenut tako prema Šamu, to jest prema kibli. Tako da obe kible, mislim kibla za koju nije ni sam znao da će postati kibla svim muslimanima nakon toga. فقام يصلي وقد غدت قريش فجلسوا في انديتهم ينتظرون ما ابو جهل فاعل. Pas oni, Kurejši su došli, jel, u svom skupini da iščekuju šta će uraditi Ebu Džehl. فلما سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم احتمل ابو جهل الحجر. Pa kada je učinio seđdu Allahu poslanik صلى الله عليه وسلم, Ebu Džehl je ponio kamen. ثم اقبل نحوه حتى اذا دنا منه. Ponio taj kamen i krenuo prema njemu sve dok nije bio blizu njega. Dok mu nije prišao. Hatta idha dana minhu ređa'a munhezimen munteqa'an launuh mer'uben. Kad je prišao ka poslaniku sa selem, on se povukao, blijedoga lica, uplašen, prebledio čitav, kad jebi se tjedahu ala hađerihi hatta jakzefel hađere min jedih. I toliko se bio, znači uplašio, toliko je bio odvraćen od toga sve dok mu nije kamen ispao iz njegovih ruku. وقامت اليه رجال قريش فقالوا له ما لك يا ابا الحكم فسمو دوشلي ustali su ka njemu ljudi od Kurejša i rekli su mu šta ti je, šta je s tobom Ebul Hakem? Rekli smo da su ga zvali Ebul Hakem, otac mudrosti, vlasnik mudrosti, iako je bio Ebu Džehl, u stvari otac Džehla ili vlasnik, još bolje vlasnik Džehla. Kale, kumtu ilaihi li ef'ale bihi ma kultu lekum ul-bariha. Reče Ebu Džehl njima, krenuo sam, ustao sam ka njemu da uradim sa njim ono što sam vam juče rekao da ću učiniti. فلما دنوت منه عرض لي دونه فحل من العبل. Pa kada sam mu prišao, prikaza, pojavi se iza njega ogromni mužjak deve. La wallahi ma ra'aytu mithla hamatih wala mithla qasratihi wala anyabihi li fahlin qat fa hamma bi an ya'kulani. Kaže, uglavnom nisam vidio nikada takve čeljusti, takve zube, takvu snagu i tako dalje, fa hamma bi an ya'kulani, sa namjerom da me pojede. Krenuo je da me pojede. Negdje sam nedavno slušao od vrsti kamila i to baš nekoj koja u Saudiji živi, koja je izuzetno jaka i koja je kad je previše gladna ili ne znam kako već, doslovce znači ne znam da li je baš su ljudoš deri, ali znaju da čovjeka ščepaju, da ga ugrizu za glavu svojim proždrljivim čeljustima. Zbira sam to negdje pre pola godine, gledao o tome da postoji takva vrsta. Bilo neki islamski program ili na YouTube sam možda vidio na kompjuteru. Jeste bilo kroz islam i zaista spomen ovoga događaja i osvrt na to da postoji vrsta sorta deva, naročito mužjaka njihovi, koja je toliko agresivna da zaista, znači ne da se samo kopitama rita i udara i slično, kao što može konj da te povredi i slično, nego doslovce ugrizom u glavu. Znači bukvalno čovjeka zdrobim u glavu, ako ne može čitavu glavu da mu zabije u svoje čeljusti, ugrize ga toliko da mu dio lica ili lobanje smrska ili ga unakazi ili ga zaista mnogo povredi. Znači ovo je ta predaja iz Ibnu Ishakov, odnosno Ibnu Hišamove sire. Prva predaja koju sam namjeravao citirati, spomenuti, znači iskušenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa Ebu Džehlom, koji je želio na ovaj način da mu naudi, a inače znate i sami koliko se trudio da stane na put islamu i muslimanima. Ebu Džehl je
da ne kažem junak, već tragičnik većine priča o ezijećenju, uznemiravanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je taj počinilac tih stvari. Druga predaja koju ću spomenuti jeste, ponovo, naravno, Ebu Džehl, predaju bileži ima Muslim, predaja broj 2797, odnosno 7065, ali 2797 po onom brojanju predaja koje se ne ponavljaju. Ali ako se sve sabere, to je ipak 7065 predaja pre samom kraju Muslimovog sahiha. Hadis je dakle vjerodostojan u poglavlju koje se zove Kitabu Sifetil Munafiqin, poglavlje o svojstvima munafika, licemjera, a unutar njega Babu Kaulihi Innel Insane Lejatga, poglavlje ili glava ili vrata, to jest manje poglavlje unutar velikog poglavlja. Kao što znate, kitab, sve hadijske zbirke su uglavnom podijeljene na kitabe, a svaki kitab ima ebuabe unutar sebe. Znači veće poglavlje, poglavlje osobina munafika, svojstva licemira, a unutar toga ima nekoliko manjih poglavlja. Ovo je poglavlje Babu Kaulihi ina linsane lejatga, poglavlje o njegovim riječima, Allah tebareke ve ta'ala, o njegovim riječima i sura Ikra bismi rabbike ladhi khalaq, i sura El Alek, riječi zaista čovjek se uzoholi. Zaista se čovjek, insan, uzoholi. Pogledajte komentara tih riječi. U toj predaji stoji an Ebi Hurere te kal, od Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao, kale Ebu Džehl. Ebu Hurere nam prenosi da je Ebu Džehl rekao, hel ju'affiru Muhammedun vajhehu bejne adhurikum, da li Muhammed, subhanallah, ovaj glagol se može prevesti, da li Muhammed zabija glavu. Da li Muhammed zabija glavu, tako je čini mi se prevo i da, zabada nos u prašinu. Predana nam je knjiga dr. Alija Muhammeda Salabija, na naš jezik prevedena najobimnija sira od 1100-200 stranica. On je baš prevo, da li Muhammed zabada nos u prašinu pred vama. Znači kaže, heli joafiru Muhammedun vajhehu bene adhurikum. Da li pred vama, na vaše oči, odnosno tu među vama, Muhammed zaista spušta svoju glavu ili zabada ili zabija svoju glavu, fekile naam, pa mu je rečeno da. Pa su mu rekli, ljudi koje je pitao, njegovi saplemenici, rekli su mu da. Znači, u smislu, mi to gledamo, fekale, wallati wal uzza, la in ra'aytuhu yef'alu zalike, la ata'anna ala raqabatihi, au la u'affiranna wajhahu fi turab. Rekao je Abu Džehl, tako mi lata i uzza'a, ako ga vidim, da to čini, ja ću mu zgnječiti vrat ili ću mu zabiti lice u prašinu. Kale, rekao je, to jest Ebu Hurere koji nastavlja sa svojom predajom, da bi se razdvojilo riječ Ebu Hurere od riječi Ebu Džehla koji je završio ovdje govor, jel? Kale, fa eta Rasulallahi s.a.v. wa huve yusalli. Pa je došao poslaniku s.a.v. a on je klanjao. Znači Ebu Džehl je došao, možda nakon par sati ili sutradan, došao je poslaniku s.a.v. koji je klanjao, za'ameli jata'e ala rakabetih, namjeravajući ili želeći ili trudeći se da mu stane, da zgazi na njegov vrat, فَمَا فَجِئَهُ مِنْهُ إِلَا وَهُوَ يَنْكِسُ عَلَىٰ أَقِبَيْهِ وَيَتَّقِي بِيَدَيْهِ. Ali iznenada je počeo da ide unazad, da se vraća svojim stopama, da se vraća svojim stopama kako je došao štiteći se, braneći se rukama. يَتَّقِي. Vidite, ovo يَتَّقِي ovdje nije doslovce jezički takvaluk i strah, već branjenje, kao što je ulema rekla da je takvaluk. Evo osnove za taj govor, vjerojatno ste čuli da ulema tevhida kaže, akide, kaže da je takvaluk, da staviš između sebe i Allaha štit. Štit, takva, štit u smislu od Allahove kazne. Ne da se ti zaštitiš, ako ne budeš bogobojazan, ako ne učiniš dobra djela, ako ispravno ne vjeruješ, nećeš se nikad moći zaštititi. Ali Allah želi da se tim takvalukom zaštitiš od njegove kazne. To je Allahova preporuka kako da se zaštitimo njegove kazne, da budemo muttaki, da budemo muttaki, odnosno bogobojazni. Pa kaže, vajetaki bi jedeihi, i štitio se rukama od nečega. Fekile lehu maleke, pa mu je rečeno, šta ti je? Fekale inne bejni wa bejnehu lehandakan min narin wa hevlen wa enđiha. Pa je rekao, između mene i njega, želi reći vidio sam, između mene i njega je zaista hendek, odnosno rov, rov ili kanal, pun vatre i neko biće ili stvorenje sa krilima. Riječ je Abu Džehla. Fekale Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, laudena minni le ahtatafethu melaiketu udvan udva. Da mi je prišao, kada Allahu poslanicu sallam kasnije rekao, da mi je prišao, meleki bi ga raskomadali, rastrgali komad po komad, udvan udva. Kale, fa enzel Allahu azza wa jalla, pa je rekao, u predaj stoji, da li su to riječi Ebu Hureyre, ili on preneo od nekog drugog stoji, uglavnom, kale, fa enzel Allahu azza wa jalla, rekao je, pa je Allah spustio, odnosno objavio, Allah uzvišeni i slavljeni, kella inna linsane la yatgha. Znači, ovo je povod objave riječi Allaha tabarek wa ta'ala, kella inna linsane la yatgha, er ra'ahu stagna. A čovjek se zaista uz obijesti, kako je Korkut prevao, uz obijesti ili uz oholi ili pomahnita ili uzme ga sila neka, ra'ahu stagna, kada sebe vidi ili smatra neovisnim.
kad sebe osjeti da je neovisan, da je sam svoj, da mu može biti, da može jel tako radi šta hoće, čovjek se sigurno osili, ra'ahu stagna. Inna ila rabbika ruj'a, Allah kaže, tvome gospodaru je povratak, odnosno gospodaru tvome će se on sigurno vratiti. Dakle, Allah kaže, inna ila rabbika ruj'a, ra'ejta ladhi yanha, jesi li ti vidio onoga, yanha abdan idha salla, jesi li vidio onoga koji brani robu, to jest Allahovom robu, u ovom slučaju Muhammedu, yanha abdan idha salla, koji brani robu da klanja. Ra'ejta in kana ala l-huda, evo amara bit takva, a šta ti misliš ako on na uputi, ako naređuje bogobojaznost, to jest Muhammed, ra'ejta in kazzaba wa tawalla, a šta kažeš ako on kazzaba wa tawalla, ako on odbija istinu, to jest čini tekzib, utjeruje istinu u laž, wa tawalla, ako se okreće, elem ja'lem bi enna Allahe jara, zar on ne zna da Allah sve vidi. Znači ovo je predaja iz Muslimovog sahiha, koja govori o onome što je doživio poslanik sa srem od Ebu Džehla. Znači nakon predaja koju smo spomenuli iz Ibn Kišamove sire, da je Ebu Džehl htio da ga sačeka kada on ode na seđdu, da mu baci ogroman kamen, pa je ustegao se i u panici se vratio i kaže svojim jaranima da je vidio glavu ogromnog dromedara, to jest mužjaka deve. U ovoj predaji kod Muslima da je želio da mu stane nogom na vrat ili da mu zagnjuri glavu u prašinu, lice u prašinu, da ga tako ponizi ili povrijedi, ali se vratio u strahu zato što je vidio pun rov vatre i biće sa krilima. Treća predaja koju ću spomenuti jeste od imama Tirmizija. Imame Tirmizi bileži u hadisu broj 3349 u poglavlju Ebuabu Tefsiril Kur'an, znači u poglavlju koje se zove poglavlja tumačenja Kur'ana, a poglavlje manje unutar njega min surati ikra bismi rabbik. Znači od naslov je tumačenje sure ili ajeta iz sure ikra bismi rabbik eladhi halak, to jest iste ove sure o kojoj govorimo, sure el alak. Imam Tirmizi bileži, kaže an ibn Abbasin kal, od ibn Abbasa da je rekao, kane nebiju sallallahu alaihi sallam yusalli, fađae Ebu Džehlin fe kale, elem enheke an hada. Klanjao je, Allahu poslanih sallam jedne prilike, klanjao je, pa je došao Ebu Džehl i rekao mu, elem enheke an hada, elem enheke an hada, elem enheke an hada. Tri puta mu ponovio, zar ti nisam ovo zabranio? Znači u prvom licu, ne mi, vama, već ja tebi. Zar ti nisam enheke, zar te ja nisam od ovoga odvratio, odnosno zar ti ja nisam ovo zabranio? Fan sarafen nebiju sallallahu alaihi sallam fe zabere. Pa Allah poslanih sallam otišao, udalio se i prezreo ga. U smislu nije komentarisao ovome. فقال ابو جهل انك لتعلم ما بها ناد اكثر مني فمو ابو جهل بخصون ودلعوا بوسانيكو صلى الله عليه وسلم ركو انك لتعلم ما بها ناد اكثر مني تي dobro znaš, ti zaista znaš da nema skupine niko veće od mene, da nema niko društvo mnogobrojnije od mene, od mog društva. I kaže ibn Abbas, فانزل الله فليدع نادي سندع الزبانيه. Kaže ibn Abbas, pa je Allah, znači ibn Abbas nam priča ovo, je li tako? On je gledao svojim, nije halalit. Ibn Abbas nije ovo gledao svojim očima, zato što je ibn Abbas rođen 3 godine prije hidre. To jest ne spominje se ashab od koga je ibn Abbas kao ashab ovo mogao čuti. Ibn Abbas je rođen 3 godine prije hidre, to jest u Mekki. Pa sve i da se ovo desilo u te 3 godine njegovog života, kako je mogao zapamtiti nešto što je vidio sa 2 ili 2,5 ili mnogo manje od toga? A još će prije biti da se ovo desilo pre njegovog rođenja. Ali znamo, je li tako, rekli smo da hadith o kefe bede il wahju ila Rasulullah s.a.v. kako je počela objava poslaniku s.a.v. hadith broj 3 ili 5 ili 7, neki od prvih, jel, tu jedan, na početku je onaj hadith koji nam poredka treba o Heraklu, tu je onaj, ali onaj hadith u kome se govori kako je počela objava koju smo komentarisali, kako je došlo ikre poslaniku s.a.v. Džibril kad mu je došlo, pa su otišli kod Waraka ibn Nawfala, znači jedan od prvih par hadisa u Buhari zbirci hadisa, prenosi ga Aisha radijallahu anha, koja u vrijeme početka objave nije bila živa. Nije bila živa. Ali znamo da je nema sumnje da ona sve to čula od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako i ovdje Ibn Abbas govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i da je došao Ebu Džehl i rekao mu, zatim nisam ovo zabranio, pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem udalio, a on mu je doviknuo, ti znaš dobro da nema od mene niko ovdje brojniju družinu, brojniju skupinu. I nastavlja Ibn Abbas da nam pripovijede i kaže فَاَنْزَلَ fel فَلْيَدَ اُنَادِيَ سَنَدَ اُزَبَانِيَ. Pa je Allah spustio, odnosno objavio, ajete, zadnja 2, 3 ajeta sura Al-Alaq, فَلْيَدَ اُنَادِيَ, neka on pozove svoje društvo, svoju lonđu, svoju skupinu, svoju grupu, svoje jarane, سَنَدَ اُزَبَانِيَ, neka on pozove svoje društvo, a mi ćemo zvati zebanije. Fakali Ibn Abbas, وَاللَّهِ لَوْ دَعَا نَادِيَهُ لَأَخَذَتْهُ زَبَانِيَةُ اللَّهِ. Ibn Abbas je rekao, tako mi Allaha, da je on zvao svoje društvo, štepale bi ih Allahove zebanije.
Allahovi čuvari džehennema, Allahovi meleci kazne. Neko može reći, ovo nisu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Abbas kad nije bio neživnik je to vidio, čuo od nekoga, a kaže tako mi Allaha da je on zvao svoje društvo, uzeli bi ga, šlepali bi ga zebanije. To je razumijevanje Ibn Abbasa, najvjerovatnije da on čuo ovaj hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za koga znate dobro da se mnogo sa njim družio. I nema sumnje da je, ako je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda bi ovo logično bile riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji mu ispričao šta se desilo, klanjao sam jedne prilike, Ebu Džehl mi je rekao, zati nisam to zabranio, ja sam se udalio, mi je povikao, ima najveće društvo, najveću skupinu, a Allah je tada objavio meni te i te ajete, i tako mi je Allah, riječi poslanik sa svem, da je zvao svoje društvo, šepale bi ga zebanije, stoji njega, ne kaže njegovo društvo, već u riječima stoji od Ibn Abbasa, šepale bi ga njega koji zove svoje društvo, njega bi šepale zebanije. Ali kažem sve i da nisu riječi poslanika sa svem. Prvo, Ibn Abbas je najpoznatiji komentator Kur'ana, kaže najpoznatiji od onih koji su, od kojih se mnogo, mnogo predaja prenosi, nema sumnja da je bila ashaba sličnog ili čak i većeg kapaciteta na tom polju. To bi trebao biti Omer, to je bio Abu Bekr, to je bio Ibn Mes'ud, to je bila Aisha, to je bio možda Muaz ibn Džebel, možda Ubej ibn Ka'b, koji su bili veliki poznavalci Kur'ana, mnogo prije Ibn Abbas i tako dalje. Ali kažem, Ibn Abbas je bio dosta mlađi, pa je doživio ono vrijeme tabi'ina, tabi'ina, koji su prenosili znanje i onog trenda, onog momenta kada je zaista se pojavila potreba da se ponešto zapiše i da se dokumentuje, a tada su već ovi stariji učeni ashabi već preselili i onda nemamo danas. Šta to imamo danas od Ebu Bekra, od haditha? Šta imamo od Omera? Od Ajše imamo, jer je se 18 godina ostala udovica i onda je živjela još 50 godina nakon toga otprilike. Ali kažem, sve i da su ovo riječi, Ibn Abbas on je poznati, od poslanika za selem rečeno, poznati tumač Kur'ana, odnosno Allah poslanik sve mu je stavio ruku na glavu i moli Allaha da ga poduči tumačenju Kur'ana i da ga poduči razumijevanju vjere, što mnogo znači, to znanje tefsira mu je umet posvjedočio, ali kažem, ovo je ne samo zato što je to Ibn Abbas, ovo je razumijevanje oštrumnog i pronisljivog Allahovog roba. Kad ovako pogledate ove riječi Allaha te barek ve ta'ala, svako od nas bi imao hrabrosti da ove riječi izgovori i ovu zakletvu. Zašto? Vrate se na riječi u ajetu. Allah kaže, fel jedu nadije, nek on zovne svoje društvo, se ne da u zebanije, mi ćemo pozvati zebanije. Nek on zovne svoje društvo, mi ćemo zvati zebanije. Tako da svaki od nas, i da ne zna za ove riječi Ibn Abbas, njegov zaključak i njegovu zakletvu, svaki od nas bi se, ako razumije Allahov govori, napaja se s tog izvora, mogao i morao i trebao reći tako mi Allaha da je on, Ebu Džehl, zvao svoje društvo na taj način, kad je Allah to zapretio i ispustio, Allah bi poslao zebanije. Jer Allah kaže, nek zovne on svoje društvo, mi ćemo zvati zebanije. Nikakvo herojstvo nije, nikakvo veliko znanje ti ne treba da kažeš tako mi Allaha, da je on to uradio, Allah bi uradio. Šta bi uradio? Ono što je obećao. Allah je rekao, neka zovne svoje društvo, mi ćemo zvati zebanije. Hadis koji sam spomenuo, kaže na dnu hadisa stoji Ebu Isa, Tirmizi kaže, hada hadisun hasanun sahihun garibun. Ovaj hadis je hasanun sahihun garibun, to jest dobro vjerodostojan. Hasanun sahih, to je jedna specifična kategorija, ili da kažem nomenklatura, ili naziv, ili kategorizacija i klasifikacija hadisa kako je to imao običaj činiti. Imam Tirmizi svojstveno njemu, vjerovatno jedinstven on po tome, da je toliko bio precizan da je hadise koji su bili između hasena i sahiha nazvao hasenu sahihom. Ali garib, stoji što ne treba da nas buni, niti da nas jel, nešto odvraća od prihvatanja ovoga hadisa, rada po njemu, vjerovanja u njega, sve što njemu došlo, zato što to da je garib, to znači samo da je u jednoj od karika toga haditha, to jest u jednom od pokoljenja, od generacije koje su prenijeli ovaj hadis, prenio ga samo jedan prenosilac. Ne u svakoj po jedan, već samo jedan makar. Razumete, makar samo u jednoj. Evo konkretno ovdje, da se ne zadržavamo, ali je poučno i možda korisno nekome, ovaj hadis počinje riječima hadathana Ebu Sa'id al-Ashaj, kale, hadathana Ebu Khalid al-Ahmar, znači drugi čovjek. An Davud ibn Ebi Hind, treći čovjek. An Ikrime, četvrti, an Ibn Abbas, peti. Znači od Tirmizija do Ibn Abbasa, pet ljudi. Tirmizi kaže, rekao nam je Ebu Sa'id i Tirmiziju, a njemu Ebu Khalid, a njemu Davud, a njemu Ikrime, tabi'in, a njemu Ibn Abbas. Znači ti pet ljudi. Ovaj hadis je došao, pošto je garib, još nekim rivajetima, kod drugih učenjaka ili kod imama Tirmizija došao od nekog drugog njegovog savremenika, ne samo od Ebu Sa'ida koji je njemu dao u predaju, a taj Ebu Sa'id dobio od nekog drugog, ali jedno, dovoljno je da u jednoj karici, znači dovoljno je da, toliko hadisa ima mnogo i toliko su hadisi, hvala Allahu, vjerodostojni i vjeruje im se i može se iz njih učiti i vjerovati ono što stoji u njima, da kada je hadis takvog seneda i snada, takvog lanca prenosilaca, da u samo jednoj karici, da u jednom stepenici, da u jednoj generaciji ljudi koji prenosi ima jedan prenosilac, a ne više, on se klasifikuje kao garib.
on je i tada vjerodostojan, ako je vjerodostojan. Ali ipak s aspekta mnogobrojnosti prenosilaca klasifikuje se kao garib. I naravno, ako se taj jedan prenosilac u toj jednoj jedinoj karici proglasi sumnjivim ili napuštenim ili lažovom ili varalicom i slično, onda propada čitava predaja i rad po njoj. Onda on postaje daif i tako dalje. Ali kažem, hadis garib je čak i hadis kojim je Imam al-Buhari otpočeo svoj sahih, džami sahih, hadis poznati od Umar ibn Khattaba, da je poslanik sa rekao, inama l'amalu bin nijat, do kraja haditha, zaista se djela cijene prema namjerama. Nikad niko nije osporio ni značenje, ni metn, ni sened ovoga haditha, a u stvari on je garib. I ima učenjaka koji kažu da zbog nečije zablude i pretjerivanja i žestine nekih ekstrema ili sektaša koji su odbacili prihvatanje garib hadisa i rad po njima, vrlo vjerovatno da je Imam al-Buhari uz veliku korist i razlog što je otpočeo svoju zbirku baš tim hadisom, zaista se djela cijene prema namjerama, uz tu pouku i poruku i mudrost i korist da postakne mene i tebe koji čitamo, onoga koji hifza te hadise, onoga koji ih prepričava i prevodi, i sebe naravno koji ih zapisuje, da potakne na iskrenost, jer ništa nema ako nismo iskreni, ništa nemamo od tih dijela, pa posjećam na to sebe i vas. Sada, moguće, kažu učenjaci, da je Imam al-Buhari kao drugi razlog čak imao za cilj to da otpočne ovim poznatim hadisom, koga ogromna većina učenjaka, odnosno čitav umet prihvata, a on je upravo garib. Da začepi usta onima koji odbacuju garib hadise i da ih podsjeti da ako bi odbacili garib hadis, odbacili bi ova i mnoge druge hadise koji nisu mutavatir, niti su mešhur prije toga. Klasifikacija hadisa po broju prenosilaca, a ne po vjerodostojnosti. Znači, po onaj koji prenosi najviše ljudi u svakoj karici, u svakoj generaciji su mutavatir, ispod njih mešhur, pa onda aziz, pa garib. A inače, aziz i garib zajedno su ahad, ahad predaje. Čuli ste, tako da ima ekstremnih mišljenja koji smatruju da se ahad predaje, a tu je garib najpreča i najslabija, navodno ne uzimaju kada u pitanju akida, a može kada u pitanju fik. Što što nije ispravno već se po hadisima ahad, to jest aziz ili garib, i kako radi, u njih se vjeruje, po njima se postupa. Dobro. Ja sam spremio još jednu predaju za večeras, ali neko ovo predavanje bude mnogo kraće nego inače, možda čudno. Zašto? Zato što ta predaja neka bude mjesto njoj sutra večer, inshallahu ta'ala, uz neke druge, jednu, dvije predaje, da bi došlo u temu hrabrosti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegove smjelosti, njegove odvažnosti, i pored ovakvih prijetnji njemu, i pored ovakvih stanja u kojima se nalazio, i pored ovoga što smo učinili mušrici. Vrlo je bitno ovdje da napomenem, znači, znamo da su neumorno mušrici zlostavljali poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i to ćemo, evo i sad već počinjemo priču o tome, i to ćemo još govoriti nakon ovog predavanja. Još od kako je počeo da poziva u islam javno, sve dok nije učinio hidžru, dok Allah nije ojačao, dok mu nije pružio zaštitu. I kao sam rekao na prošlom predavanju, sinoć završivši onom predajom koju bilježi Imam ibn Mađo u svome sunenu, da su sedmorica ljudi prvih koji su ispoljili svoj islam, javno ga ispoljili, da su sedam njih spojili su snagu Bilalovu, njegovog islama, njegovog imana, njegove nepokolebljivosti, ali kad su počeli nabrajati, rekli su što se tiče poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Allah ga je zaštitio sredstvom, odnosno putem njegovog amidža Ebu Taliba. I to jeste tako. Kažem onako nominalno ili okvirno, generalno jeste tako da je Allah zaštitio svoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, svojim amidžom Ebu Talibom, ali kao što vidimo, Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je bio iskušavan. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je braćo, da ne ostane na tome da je on bio zaštićen i da je ovo vrhunac zlostavljanja ili timatetiranja ili provociranja koje je doživljavao. Allahu poslanik sa selem je bio ezijećen, odnosno uznemiravan i bio provociran u velikoj mjeri. Znači, sve što smo rekli, od momenta utjerivanja njega u laž, njegove poruke, onoga što poziva, ismijavanja njega i onoga što je donio, nazivanje njega ludakom, nazivanje njega sihrbazom, nazivanje njega opsihrenim, nazivanjem njega pjesnikom, nazivanje njega onim koji je izmislio, koji je sastavio Kur'an, koji ga može promijeniti, provokacijama, raspravljanjima, debatiranjima, uslovljavanjima, traženje od njega čuda, da donese neko čudo i tako dalje. Do te mjere da čak i ovako fizičko nasrtanje na njegove ashabe, na njegove slabe, tada još ne pomagače, pomagače Allahove vjere svakako od starta, ali na one koji su mu povjerovali, na one koji su uz njega stali idejom, podržali ga u svemu tome, čak i izlostavljanje njih fizičko je njemu mnogo teško padalo. Jer on ima takav karakter da, kao smo govorili, da je njemu mnogo teško padalo što mušrici neće da povjeruju. A kamoli, kako mu neće padati teško kada ti isti mušrici, čiju on uputu priželjkuje, na pjesku peku Habab ibn Rata, Bilal ibn Rebaha, Amar ibn Jasir i njegov porodić i tako dalje. Tako da, Allah poslanik sa selem je i psihički i fizički,
Ali kažem, psihički pritisak koji je doživljavao je ogroman. Njegova nada u uputu Kurejša, u uputu tih glavonja, tih oholnika, prokletnika, njegov trud na tom putu, a njihovo ismijavanje, njegov povratak iznova i iznova. Evo, sjetim se prelijepe rečenice koju je Ibn Ishaq u svojoj siri, ako se ne varam, a sigurno Ibn Kathir u El Bidaya u Nihaya, kada je govorio o primanju islama Hatidža radijallahu anha, u rečenici koju smo citirali kad smo govorili o njenom prihvatanju islama tamo na 46. ili 7. predavanju, kad smo govorili o njenom prihvatanju islama, spomenuli smo rečenicu jednu predivnu od imama Ibn Kathira u El Bidaya u Nihaya, koji je rekao otprilike, sad eto iz sjećanja govorim, kako je prihvatila islam, kako ga je pomogla i uvijek kad god bi se vratio tužan, kad god bi se vratio razočaran zbog kufra svoga naroda, tješila ga i ulivala mu snagu i vjerovala u njega i posticala ga i tako dalje. Od samoga starta. A ovo nam govori koliko on bio ophrvan time. I mnogi ajeti koje smo spomenuli u kojima Allah subhanahu wa ta'ala posjeća na sabr, govore o tome njegovom stanju. Nisu tek tako došli. Od tih je ajet i sura Muzemmil, gdje mu Allah kaže وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا i ti otrpi, sabura i strpljivo nad onome što oni govore وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا i izbjegava ih lijepim izbjegavanjem. Ili وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ i ti nemoj da tuguješ, subhanallah, wala tahsan alayhim, ne tuguj nad njima, nad kafirima, Allah mu poručuje, ne tuguj nad njima i neka ti ne bude teško u prsima, u duši tvojoj, zbog njihovih spletki, zbog onoga što oni kuju spletke. Znači, šta mu ste nisu govorili? Također, ma yuqalu leke illa ma kad qila lir rusuli min qablik. Kada ono prije bilo u suri Neml, u suri Fusilet mu Allah kaže, ma yuqalu leke illa ma kad qila lir rusuli min qablik. Neće ti se reći, neće ti biti rečeno ništa drugo osim ono što je već rečeno poslanicima prije tebe. Inna rabbeke le dhu magfiratin wa dhu iqabin elim. A Allah je doslovce vlasnik oprosta, a i vlasnik žestoke kazne. Odnosno, Allah je taj koji prašta, ali i žestoko kažnjava. Znači, zlostavljanje je doživljavao poslanik sa selem ili psihičkih, dovoljno bilo razočarenja što ne neće da prihvate istinu, a kamoli još ismijavanja njega, ponižavanja njega, ovo su neki od primjera njihovog fizičkog napada na njega, ima ih još nekoliko, ali sam ih ostavio za sutra večer. Ovo su samo znači primjeri koje sam spomenuo noćas, tri primjera, samo tri primjera u kome se spominje njihov nasrtaj, konkretno Ebu Džehla u tri navrata. Ali nema njegovoga, ne do Allah kukavičluka, ima neke njegove ravnodušnosti, ali nema njegovog stajanja njima na put. A njegova hrabrost i njegova mudrost dolazili su od Allaha te bareke ve taala, nema sumnje. Tako da, ovdje sam spomenuo te predaje u kojima je bio relativno ravnodušan ili nije ni stigao da reaguje, Allah ga je već zaštitio. U sva tri slučaja. To jest u dva slučaja, a u trećem zaprijetio. U prvom slučaju, kada je Abu Džehl želio da mu baci kamen na glavu, ali je ugledao mužjaka deve raskrečenih čeljusti, koji samo što ga nije ugrizao, progutao, napao svojim ustima. U drugom slučaju, kada je želio okrenuti, zgaziti ga nogom ili mu pričepiti vrat, pa ga Allah zaštitio time što je Ebu Džehl ugledao rov pun vatre i neko stvorenje sa krilima, meleke, Allah zna, vjerojatno meleke. I ovdje, u trećem slučaju, kada mu je rekao, zato nisam mu zabranio da obavljaš namaz tu javno, da klanjaš, zato nisam tu zabranio, i rekao mu da on ima najveće društvo, najmnogoljudniju skupinu, pa mu Allah zapretio. Kažem, još dvije, tri predaje postoje, ali je poenta u tome što se u njima, Allahov poslanik sa selem, odupire njima, staje junački, odvažno i pored jel, svoje malobrojnosti, odnosno njihovog mnoštva, kao što zaista istina jeste bila, znači poslanik sa selem hrabrosti, odvažnosti, smjelosti da im stane na put, da im kaže u lice sve što vjeruje i sve što govori i da potvrdi sve na čemu je, kao što je predaja koje će oni prići njemu i reći mu jesi li ti taj koji kaže to i to i to, koji govori to za naše božanstva, a on im kaže jeste, ja sam taj koji kaže keda ova keda, ja sam taj koji kaže to i to i to, ja sam taj. Predaja u kojoj on kaže, ja mašer Kurejš, dje'etukum bi zebeh, o skupinu Kurejša, došao sam vam sa klanjem. Došao sam vam sa klanjem. Predaja u kojoj oni bacaju njemu crijeva na leđa, kao što znate, a on dovi protiv njih i Allah njegovu dovu ubrzo ostvaruje, odnosno odaziva joj se ispunjava. Do predaje koju ću spomenuti, vjerojatno kao sastavni dio tog predavanja ili ostaviti za posebno predavanje, do predaje da su on i Ali ibn Abi Talib u Mekki još lomili kipove. Tajno, u tmini noći, ali i fizički djelovali, ne samo pozivali, ne samo mudro, već čak bili na milletu Ibrahima, svoga oca, svoga pretka, divnog primjera i divnog milleta, slijedili taj millet u potpunosti, iako mnogi hadijski eksperti osporavaju u predaju, inšalahu ta'ala objasnit ćemo zbog čega se to dešava i objasnimo da je spor
u izvesnom Bebu Merijemu, prvi generacija koji je u samom rivajetu. Pa su učenjaci koji su prihvatili ovu predaju, jedna manjina zaista, objasnili onom većem broju učenjaka da su oni požurili i odbacili ovu predaju zbog Ebu Merijama ibn Fulana, a to nije ovaj, ne ovaj je Ebu Merijam ibn taj i taj, razumijete. Znači samo je došlo do zabune, do zamjene imena i neki su hadijski učenjaci zbog predostrožnosti odbili tu predaju, odbacili, smatrali je slabom, jer su u njoj našli čovjeka koji je Ebu Merijam ibn taj i taj, a u stvari u predaji stoji Ebu Merijam neki drugi, od koga prihvata ulema hadisa, pa je predaja o poslanikovom salosrem i Alijinom lomljenju kipova u Mekki još u vremenu potlačenosti, malobrojnosti, slabosti, i tekako vjerodostojna, inša Allah ta'ala, govorit ćemo o tome sutra večer na predavanju nakon toga u kontekstu hrabrosti poslanika za salam, opiranje njegovog mušricima, ovim zlotvorima koji jesu bili brojni, ali od Allaha dolazi snaga i pobjeda. Molim Allaha tebareke ta'ala da nam pomogne, da nas nagradi, da nas samo na hajru poživi i okupi. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ركوا ريجي ونم الله تبارك وتعالى زوج السبي وما ونتقعين يوم يريكم يوم الضغط والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.